Dobar dan. Ovo je centralni dnevnik, slijede vijesti koje su obilježile dan. Iako je vlada zabranila eksploataciju šljunka iz rijeka, naša ekipa na terenu zatekla one koji i dalje nelegalno rade. Dok oni prijete i vrijeđaju, NVO aktivista Vuk Vujisić upozorava. Ovo je moje ovce! Oni uvijek prvo počnu sa prijetnjom, prvo tvrde da je imovina njihova, u suštini nije. Znači, kratkim uvidom u geoportal, to jest u državni portal nepokretnosti, možete vidjeti šta je državna, a šta privatna imovina. Dok lider SNP-a Vladimir Joković poručuje da su se DPS i Demokrate dogovorile da obore 43. vladu 19. avgusta, iz partije Alekse Bečića to demantuju, ali i dodaju da ne bi bila ni prva ni posljednja vlada koja pada. Budvanski prosvjetari i dalje protestuju ispred opštine. Premijer Dritan Abazović najavljuje skoro rješavanje njihove situacije. Iza njih će biti rješenje, ali rješenje mora da im bude prihvatljivo. Miodrag Davidović razgovarao sa predstavnicima Toščelika o sudbini Nikšićke željezare. Radnici tokom dana očekuju ishod pa odlučuju o daljim potezima. Poručio bi gospodinu Davidoviću da ako uđe u željezaru, nećemo propasti ni on, ni radnici, ni željezara. Radnici urgentnog centra uz narednu platu dobit će povećanje 15%, poručio ministar zdravlja Dragoslav Šćekić nakon obilaska te zdravstvene ustanove. Da pokažemo jednu malu pažnju i jedan motiv da nastave sa takvim radom kako bi pokazali svima ostalima u zdravstvenom sistemu da treba da slijede takvo ponašanje. Oblačno sa sunčanim intervalima, moguća kiša i pljuskovi. Iako je prije nekoliko dana vlada usvojila informaciju o zabrani eksploatacije šljunka iz svih vodotoka, nelegalan posao i dalje cvjeta. To potvrđuju i snimci dronom koje je našoj televiziji proslijedio portal zoomiraj.me. Kolega Aleksandar Babić provjerio je kakva je situacija na licu mjesta u Grbavcima, nedaleko od Podgorice, gdje su dočekani uz uvrede i prijetnje ljudi koji ne žele da se odreknu velikog profita na račun državne imovine. Iako je formalno zabranjena eksploatacija i prerada šljunka u selu Grbavci, utisak je da za vlasnike firmi i zaposlene koji rade na ovom poslu zakoni ne važe. Zajedno sa novinarom portala zoomiraj.me Vukom Vujisićem odlučili smo da uđemo u prostor gdje se nelegalne radnje dešavaju. Tek što smo stigli, jedan od vlasnika firmi koje rade na ovom nelegalnom poslu blokirao nam je put. Uz prijetnje i uvrede zahtijevao je da se povučemo jer smo, kaže, na privatnoj imovini. Ipak uvidom u geoportal jasno se vidi da je parcela broj 2161 u državnom vlasništvu, pa smo nastavili kako bi snimili u kom obimu se nelegalna eksploatacija i dalje dešava. Opet srećemo istog čovjeka koji ne krije da ovo radi decenijama. Koji parcela se evo platio od zemlje? Kome? Državi? Privatnicima. Kako privatnicima kada država? Pa zato što su ga zauzeli ljudi, koristili ga po 20-30 godina. Pa uzurpirano. Jeste. Pa kako se kupuje uzurpirao? On ti tamo neka krivičku grupa on uzurpirao od brani, ako si tako veliki Crnogorac. 50 godina radim, ej! Na državno? Nije tačno na moje. Za novinara portala zoomiraj.me i građanskog aktivistu Vuka Vujisića ove situacije nisu nove. Moraju se, upozorava, konačno zaustaviti bahati ljudi koji ogroman novac zarađuju od državne zemlje. Oni uvijek prvo počnu sa prijetnjom, prvo tvrde da je imovina njihova, u suštini nije. Znači, kratkim uvidom u geoportal, to jest u državni portal nepokretnosti, možete vidjeti šta je državna, a šta privatna imovina. Znači, ova separacija posljednja koju smo snimili nalazi se na državnoj imovini, znači bez ikakvih dozvola, čak nije ni ucrtana. Znači, radi se o pljački državne imovine, uzurpaciji i
i do toga mora, to se mora, da kažem, spriječiti na način što će se ukloniti te građevine, što će se konfiskovati mašine koje se zateknu na državnoj imovini i kazniti odgovornije. Vujisić podsjeća na policijsku akciju iz novembra prošle godine kada je sprovedena kontrola na 12 lokacija. Podneseno je 28 krivičnih prijava, ali od tih 28 većina krivičnih prijava je odbačena od strane osnovnog tužilaštva. Sad su neki predmeti već na specijalnom tužilaštvu, to jeste kod specijalnog tužioca, zato što je bila i pritužba na rad nekih specijalnih tužilaca. I ovo vidjet ćemo šta će specijalni tužilac odgovoriti, jer ovdje se ipak radi, ja moram ocijeniti, o jednoj organizovanoj akciji, više firmi, zajedno. Znači, vjerovatno imaju upliv u institucijama sistema, da kažem da imaju neke ljude koji ih pokrivaju, ali nadam se da će najave premijera i potpredsjednika vlade biti, da kažem, realizovane i da će se konačno ući u zaustavljanje ove pljačke državne imovine. Nevjerovatno je, kaže Vujisić, da firme koje se bave ovim poslom nemaju svijest šta sve ovo može prouzrokovati. Ključno vodoizvorište Bolje Sestre, kojim se napaja Crnogorsko primorje, je ugroženo. Još ranije su potvrdili iz regionalnog vodovoda. Regionalni vodovod napaja skoro cijelo primorje i veoma je važan za turističku sezonu. Znači, to je projekat u koji je uloženo preko 100 miliona eura i ukoliko ostanemo bez jednog takvog projekta, to je, da kažem, pitanje državne bezbjednosti. Jer zamislite da se u ovom trenutku dođe do restrikcija vode kada nam je špic turističke sezone, a samo zbog toga da bi neko mogao besplatno odavde da eksploatiše šljunak ne davajući ni eura države. Podsjetimo, vlada je na sjednici prije nekoliko dana usvojila informaciju u kojom se zabranjuje eksploatacija iz svih vodootoka. Tada je potpredsjednik vlade Vladimir Joković upozorio da se razmatra da državni organi cijelo područje oko donjeg toka Morače zagrade i da se tamo upute inspekcijske službe koje bi 24 sata kontrolisale to područje. Demokratska partija socijalista i Demokratska Crna Gora navodno su se dogovorile da obore Abazovićevu vladu 19. avgusta. To je kao pouzdanu informaciju za Radio Crne Gore iznio lider Socijalističke narodne partije Vladimir Joković. To bi prema njegovim riječima značilo poništavanje temeljnog ugovora sa Srpskom pravoslavnom crkvom. SNP je, zaključuje Joković, završio svoj politički cilj ulaska u vladu i rasterećeno čeka rezultate glasanja 19. avgusta. Vrlo brzo uslijedio je demanti demokrata da su se DPS-om dogovorili obaranje vlade, navodeći da sa tom partijom ni slova razmijenili nisu. U reagovanju za javnost demokrate pitaju Jokovića čemu nervoza i zaključuju da to ne bi bila ni prva ni posljednja vlada koja bi pala, ali jeste jedina na svijetu koja je izgubila parlamentarnu većinu u prvih 100 dana i kojoj 90% parlamenta ne vjeruje. Premijer Dritan Abazović kazao je da će brzo biti ponuđena jedna vrsta rješenja prosvjetnim radnicima u Budvi koji štrajkuju zbog višegodišnjeg čekanja rješavanja stambenog pitanja i podizanja cijene kvadrata stana. Dodao je i da se na tome intenzivno radi. I za njih tražimo rješenje, evo to je pitanje koje ću odgovoriti kad ste već ovdje, da ne bude da ih ignorišemo, tamo je bio ministar, bila je sekretarka, i za njih tražimo rješenje i to je naslijeđeni problem, to nikakve veze sa vladom Crne Gore nema, to je njihov problem sa investitorom koji je bio jako, jako neodgovoran, koji sad traži dodatna sredstva zato što nije zadovoljan cijenom koja je tu, ima milion problema, ali i za njih ćemo naći rješenje. I za njih će biti rješenje, ali rješenje mora da im bude prihvatljivo. To je to. Samo da građani shvate da svaki problem nije problem vladin. Nije problem vladin, ali da mi bez obzira i ono što nije direktno naša odgovornost ćemo da uzmemo na sebe i da pomognemo građanima. A kad mogu očekivati konkretne poteze? Na tome se intenzivno radi. Biće im ponuđena jedna vrsta rješenja vrlo uskoro. A dok premijer najavljuje skoro rješenje problema budvanskih prosvjetnih radnika, oni su i dalje na istoj poziciji, na platou ispred opštine Budva. U 16 sati održali su protest uz podršku sindikata prosvjete. U Budvi je naša Jelena Stanković. Jelena, šta je poručeno sa današnjeg skupa? Jelena, ubrzo ćemo vam prenijeti prve utiske. Sa nama je direktor Srednje mješovite škole Danilo Kiš, gospodin Krsto Vuković. Gospodine Vukoviću, dobar dan. Dobar dan. Ovo je već sedmi dan protesta. Danas vam je podršku pružio i sindikat prosvjete. Da li ste zadovoljni njegovom ulogom u cijeloj ovoj situaciji i da li se nazire rješenje? Po onome što ste vi danas svjedočili, očigledno je da je sindikat zakazao.
ali neće nas to pokolebati. Jednostavno mi nastavljamo svojom dinamikom i u skladu sa zahtjevima koje smo postavili. Uostalom, to je za sami sindikat prosvjete ljekovito. Prilika je da utvrde koju stvarnu snagu imaju u odnosu na 10.000 članova na papiru. A što se tiče drugih dešavanja, evo danas je stigla informacija da je zakazana sjednica Odbora za prosvjetu i obrazovanje za 16. avgust. Dobro je što nije za 1. decembar. U svakom slučaju odredit ćemo se i prema toj novoj situaciji i da vidimo u kojoj mjeri će nam to značiti što se tiče daljih poteza. Čuli smo danas te informacije da je sjednica 16. avgusta. Čuli smo danas i da je premijer Dritan Abazović tokom obilaska urgentnog centra, kliničkog centra Crne Gore, kazao da će riješiti vaše probleme i da vi treba da prihvatite to rješenje. Kako ste doživjeli ovu njegovu izjavu? Pa ako je u toj izjavi bila riječ mora, da će oni doći do rješenja i da mi to moramo prihvatiti, moram reći da riječ mora je zabranjena u školama, a očigledno u politici nije. Dakle, mi ćemo prihvatiti rješenje zato što je rješenje problema, a ne zato što dolazi od strane bilo kojeg autoriteta. Mi smo čekali godinama, iscrpljivali se maksimalno u svakom smislu, iscrpljujemo se i ovih dana i kroz ovaj vid borbe za svoje prava i u svakom slučaju da samo čekamo da čujemo koji je to predlog i koji je nivo ispunjenja naših zahtjeva. Sedmi dan protesta, kao što smo rekli na samom početku, pojedini mediji prenose da ste prekinuli štrajk glađu. Da li je ova informacija tačna i ako jeste, možete li nam reći zašto? Kao razumni i odgovorni ljudi, naravno da smo morali da prekinemo štrajk glađu. Mi smo danas počeli da radimo, u školama su ispiti, razne redovne aktivnosti i nije nam padalo na pamet da iscrpljeni i sa pola snage dolazimo na svoja radna mjesta, što ne znači da taj privremeno prekinuti štrajk glađu nećemo u nekom momentu nastaviti ukoliko procijenimo da će imati efekta. U ovih 7 dana je bilo efekta, mi smo htjeli tim putem, što je opšte poznata stvar, da skrenemo pažnju na sebe i to u veoma komplikovanoj društvenoj situaciji gdje su neke druge teme su bile na nivou prioriteta, ali evo, čini nam se da smo konačno i u tome uspjeli i da se nadležni u nadležnim institucijama bave našom problematikom i da će u što skorijem roku doći do kakvog takvog razrešenja. Gospodine Vukoviću, hvala. Sa nama su tu i Julka Knežević i Momirka Vukmirović, jedna pred penzijom, jedna u penziji. Koliko dugo čekate na rješenje stambenog pitanja i šta očekujete od nadležnih? Pa čekam dugo, ja sam ovdje počela da radim prije 38 godina, a ova aktuelna situacija od 10 godina kako se grade stanovi, nadam se i vjerujem u sistem da će nam izaći u susret. Izvolite. Dobar dan, ja sam učiteljica u penziji, član sam stambene zadruge Solidarnog njenog osnivanja. Nadali smo se, vjerovali smo od decembra do juna, tako se stalno pomjeralo, evo, prošle su godine, 10 godina, ja sad već i 650 nije mnogo. Ako po godini staža ide 10 evra, onda se lako izračuna kolika je penzija. A nisam jedina i plus bolesti iz moje škole i iz drugih škola. Hvala vam. Hvala i vama, prijatno. U nastavku dnevnika da pogledamo izjave koje su prethodile i koje smo negdje mogli čuti u 16 časova kada je ovdje ispred zgrade opštine u Budvi održan protest koji je podržao sindikat prosvjete. S obzirom da nemamo veliki odziv ljudi iz drugih gradova, smatram direktno odgovornim upravo direktora, to jest predsjednika sindikata prosvjete Crne Gore Radomira Božovića. Smatram da nije uradio dovoljno na logistici ovaj put. Prije svega u maju je obećao da će nas izvesti on na ulice, što nije uradio. I zamjerio je meni lično što ja nijesam to uradila, što nijesam njega obavijestila. Ako smatrate da sam ja u tom smislu kriva, ja prihvatam krivicu na sebe. Sindikat prosvete od prvog dana pruža bezrezervnu podršku prosvetnim radnicima koji neopravdano dugo čekaju krov nad glavom. To nije da čekaju od juče ili prekjuče, nego već 10 godina kako traje ova priča. Kako su neopravdano uvučeni u kašnjenje i čekanje i odugovlačenje. Vrhunac svega ovoga je podizanje cijene sa 650 eura na 890 eura pravim podstanarima. Sindikat prosvete je od početka jasno i nedvojbeno
nedvosmisleno rekao, mi nismo za to povećanje. Mi moramo da tražimo načine kako znamo i umijemo da cijena bude 650 eura, to pod broj 1 i pod broj 2 da ovi ljudi što prije usele u svoje stanove. Za kraj ovog uključenja da kažemo i to da prosvjetni radnici čekaju da usele u svoje stanove gotovo deceniju i da je njihov zahtjev da cijena metra kvadratnog stana bude ona prvo dogovorena 650 eura, a ne 980 eura cijena koja je sada u opticaju. Iz Budve toliko, studio. Hvala ti, Jelena. Bila je to naša Jelena Stanković uživo iz Budve gdje prosvjetni radnici protestuju već 7 dana. A nikšiški biznismen Miodrag Davidović održao je sastanak sa predstavnicima turskog Toš Čelika oko preuzimanja Nikšićke željezare. Predstavnik radnika Ivan Vujović kazao je da će ishod razgovora biti poznat u toku dana, no ukoliko ne bude postignut dogovor za preuzimanje fabrike, najavljuju radikalizaciju protesta. Velika su očekivanja željezaraca od današnjeg sastanka nikšićkog biznismena Dake Davidovića sa predstavnicima Toš Čelika. Kažu da strpljenja više nemaju. Bilo je prije dva dana saopštenje gospodina Đurovića, ministra ekonomskog razvoja, gdje traži strpljenje radnika. Radnici su imali strpljenja ne 66 dana od kad protestujemo, već evo 10 godina, a u zadnje godinu dana nema proizvodnje i mi se nijesmo bunili za to godinu dana iz prostog razloga što smo imali čvrsto obećanje od strane države i od strane bivšeg ministra gospodina Miletovića i od strane gospode iz Turske da nećemo dobiti otkaze, da se čeka novi vlasnik i to je jedini razlog zašto mi nismo protestovali. Radnici smatraju da je ovo zadnji moment za spas željezare te su imali jasnu poruku za Davidovića. Poručio bi gospodinu Davidoviću da ako uđe u željezaru, nećemo propasti ni on, ni radnici, ni željezara, da je to, što bi se reklo, zadnji moment za spas željezare i vjerujemo i u nas, a vjerujemo i u njegove kapacitete i njegovih partnera, da ćemo sačuvati željezaru, da ćemo željezaru dići na zdrave noge, da ćemo željezaru ostaviti i budućim generacijama, i Nikšiću i Crnoj Gori, jer kao što smo i ranije rekli, Nikšić i Crna Gora bez željezare, to ne može biti isto. Ishod sastanka Davidovića sa predstavnicima Turske Tosijali grupe bit će poznat krajem dana. Radnici poručuju da ukoliko se desi nešto nepredviđeno, spremni su na svaki vid radikalizacije protesta. Još 471 novi slučaj infekcije koronavirusom i bez preminulih, novi su podaci Instituta za javno zdravlje. Oporavilo se 615 pacijenata, a trenutno su aktivna 5722. A zaposleni u urgentnom centru Crne Gore sa prvom narednom platom će biti nagrađeni bonusom od 15%, najavio je ministar zdravlja Dragoslav Šćekić tokom današnjeg obilaska kliničkog centra sa premijerom Dritanom Abazovićem. Abazović je kazao da je najveći prioritet ove vlade zdravstveni sistem te da će naći način da svaka jedinica u zemlji bude nagrađena. Direktorica Ljiljana Radulović poručuje da su liste čekanja u ovoj zdravstvenoj ustanovi značajno smanjene i u najproblematičnijim dijelovima svedene na 2 mjeseca. Milena Đuranović. Prilikom posjete kliničkom centru, ministar zdravlja Dragoslav Šćekić kazao je da su imali priliku da konstatuju da je u pitanju ograničen prostor, ali da je značajno da i u takvim uslovima zdravstveni radnici postižu vrlo kvalitetne rezultate. Zbog njihove posvećenosti, poručuje Šćekić, odlučili su ih nagraditi. Mi smo odlučili u konsultaciji sa premijerom i u dogovoru sa kliničkim centrom, odnosno menadžerom kliničkog centra, da naše predložimo menadžmentu da naše zaposlene u urgentnom centru nagrade sa 15% i da pokažemo jednu malu pažnju i jedan motiv da nastave sa takvim radom kako bi pokazali svima ostalima u zdravstvenom sistemu da treba da slijede takvo ponašanje i da budemo tu u svakom momentu na najbolji način i u najtežim uslovima za naše uvažene i poštovane građane i pacijente i to je naša prevashodna današnja posjeta. A da se moralo na neki način iskazati poštovanje prema zaposlenima u kliničkom centru, poručuje premijer Dritan Abazović. Više nema stajanja što se tiče investiranja u zdravstvo. Dakle, to je odluka vlade, top priority je zdravstveni sistem, naravno uz obrazovni,
tamo imamo malo više proceduralnih problema, ali što se zdravstva tiče, više nema stajanja. Svaki, kao što smo obećali, svaki makar i minimalni zdravstveni centar u Crnoj Gori će biti na neki način nagrađen i podržan u cilju stvaranja boljih uslova za pružanje usluga. Direktorica kliničkog centra Ljiljana Radulović kazala je kako je najbitnije da se prepoznaje rad zaposlenih. Odgovarajući na pitanja novinara o listi čekanja, Radulović je poručila da su iste značajno skraćene, te da su pacijenti toga svjesni. Povećali smo, odnosno dajemo duple termine koji se daju krajem mjeseca i to po nekoliko stotina za svaku oblast medicine. I mislim da je lista čekanja svedena na nekih 2 mjeseca iz najvećih dijela onih najproblematičnijih. Ostale klinike imaju listu čekanja koje u okviru od mjesec dana. A po samom dolasku premijera Abazovića je ispred kliničkog centra dočekao Predrag Perak iz NVO Planeta kako bi mu ukazao na problem liječenja djece sa smetnjama u razvoju, a koja nemaju mogućnost da isto obavljaju u matičnoj zemlji. Trebate da znate i vi, znači ja sam uzeo dijete sa posebnim potrebama. Ja sam hranitelj jednog takvog djeteta. Treba da znate da država nije spremna, znači, da mi pomogne u svemu tome. E, zbog svega ovoga sam otvorio NVO organizaciju kako bi prikazao i probleme drugih NVO organizacija i vama lično kako bi reagovali. Neki su bili, sad sam pitao kolegu, neki su bili vaše kolege, niste vi bili, dođite u srijedu, jer ja sutra službeno nisam tu, ako ćete kod mene. Naravno. U srijedu dođite. Tokom posjete urgentnom bloku saopšteno je i da se u septembru, eventualno početkom oktobra, očekuje i polaganje kamena temeljca za izgradnju klinike za infektivne bolesti. Specijalno državno tužilaštvo tražilo je od Vrhovnog suda da se Blažu Jovaniću i drugim okrivljenim u tom predmetu produži pritvor. Jovanić je početkom maja uhapšen u akciji specijalnog policijskog odjeljenja, a sumnjiči se za 10 krivičnih djela, među kojima i stvaranje kriminalne organizacije i zloupotreba službenog položaja. Osim Jovanića, uhapšeno je još 10 ljudi. Nuklearna elektrana u Zaporožju, koja je bila granatirana tokom vikenda, normalno funkcioniše, saopštili su ruski zvaničnici. Prvi od nekoliko brodova koji su napustili Ukrajinu, shodno sporazumu o deblokadi izvoza žita, stigao je na svoje odredište u Turskoj, dok su umeđu vremenu isplovila još 2 iz crnomorskih luka. Još od početka ruske invazije na Ukrajinu bezbjednost nuklearnih elektrana u toj zemlji dovedena je u pitanje, a u posljednjih nekoliko dana posebna napeta situacija oko nuklearke Zaporožje, najveće u Evropi. Već u prvim fazama rata pala je u ruke ruskih snaga, iako su do danas u njoj ostali da rade ukrajinski radnici. Situacija je, međutim, kako su upozorili iz Međunarodne agencije za atomsku energiju, potpuno van kontrole, a generalni sekretar UN-a Antonio Guterres pozvao je na prekid ovih, kako ih je nazvao, samoubilačkih napada. Ovo je trenutak da pozovemo nuklearne sile da se obavežu da neće prve koristiti to oružje, kao i da neće prijetiti nenuklearnim zemljama. Mislim da niko, baš niko ne može da prihvati ideju da bi se mogao dogoditi novi nuklearni rat. To bi uništilo planetu i ono što je jasno da ako niko ne upotrijebi prvi nuklearno oružje, onda neće biti nuklearnog rata. I dok stručnjaci upozoravaju da je zbog eskalacije napetosti ovo postao problem i Rusije i Ukrajine, ali i cijele Evrope, ruski zvaničnici tvrde da elektrana radi u normalnom režimu i da su ukrajinske snage te koje izazivaju humanitarnu katastrofu. Granatiranje područja nuklearne elektrane od strane ukrajinske vojske veoma je opasna aktivnost, prepuna katastrofalnih posljedica ako eskalira na veliku teritoriju, uključujući Evropu. Računamo da će zemlje koje imaju apsolutni uticaj na ukrajinsku vladu iskoristiti ga kako bi se isključila mogućnost nastavka sličnih napada. Sa druge strane, predsjednik Ukrajine Volodimir Zelenski traži od međunarodne zajednice da oštrije reaguje i uvede sankcije i ruskoj nuklearnoj industriji. Prvi od nekoliko brodova koji su napustili Ukrajinu shodno sporazumu o deblokadi izvoza žita i sprječavanju potencijalne globalne prehrambene krize stigao je na svoje odredište u Turskoj. Brod Polarnet pod turskom zastavom stigao je u luci Derinče u Izmirskom zalivu nakon što je 5. augusta krenuo iz Černomorska sa tovarom od 12.000 tona kukuruza. Plovili smo kratkim dionicama sjeverno do Odese gdje smo se spojili sa još 3 broda i onda smo zajedno u konvoju u pratnji lučkog broda izašli iz opasnih voda. U međuvremenu još 2 broda natovarena ukrajinskim žitom isplovila su iz crnomorskih luka, saopštilo je Tursko ministarstvo odbrane.
Zahvaljujući posredovanju Egipta, protekla je prva mirna noć u sukobu između palestinskog islamskog džihada i Izraela nakon 3 dana raketiranja. Izrael je otvorio granične prelaze u pojasu Gaze, a vođe islamskog džihada poručuju da će nastaviti borbe ako se Izrael ne bude držao dogovorenog. Svi putevi na jugu Izraela koji su više dana bili zatvoreni u strahu od napada otvorit će se i od stanovnika se više neće zahtijevati da budu u blizini zaštićenog područja, a vozovi će ponovo saobraćati, navode izraelski mediji. Otvaraju se i granični prelazi između Izraela i pojasa Gaze za humanitarnu pomoć poslije procjene o bezbjednosti. To je iluzija. To je stvarno iluzija jer se radi o trenutnom prekidu vatre. Ne vjerujem u to. Krajnje je vrijeme da ovo prestane, jednom zauvijek, kako ne bi ponovo pucali na nas za mjesec ili dva. Primirje je za sada dobro, ali dolazi druga runda. Ranije danas lider islamskog džihada Zijad Nakhaleh kazao je poslije uspostavljanja primirja da su članovi te organizacije odgovorili na agresiju Izraela čvrsto i da pozdravlja palestinski narod. On je upozorio da će se borbe obnoviti ako se neprijatelj ne bude pridržavao onoga što je dogovoreno preko egipatskih posrednika. Postoje egipatska obećanja i mi ih poštujemo, ali jedina garancija za sprovođenje sporazuma je snaga otpora na terenu. Neprijatelj ne posjeduje nikakav moralni karakter i zato očekujem da će neprijatelj pokušati da izbjegne sporazume. Trodnevni oruženi sukob u pojasu Gaze bio je najžešći izraelsko-palestinski okršaj od prošlogodišnjeg 11-dnevnog rata između palestinskog Hamasa i Izraela i poremetio je živote stotina hiljada palestinaca, dodatno doprinoseći razaranju i siromaštvu u pojasu Gaze, prenosi Associated Press. Raste zabrinutost za kita belugu koji je primjećen u francuskoj rijeci Seni daleko od hladnih arktičkih voda koje mu više odgovaraju jer odbija hranu i djeluje mršavo, prenosi Associated Press. Beluga polako pliva oko 80 km od Pariza, a veterinari će procijeniti njegovo zdravlje prije nego što se donese odluka o tome kako intervenisati. Spasioci koji ne znaju da li sisar od 4 metra ne jede jer mu nedostaje energije ili je bolestan, pokušali su da ga nahrane živom ribom, ali kako su kazali, nije se činio previše zainteresovanim. Kit je odlutao daleko od svog prirodnog staništa. Potpuno bijele beluge obično žive u arktičkom i subarktičkim okeanima, iako je poznato da ponekad zalaze i u južnije vode i mogu kratko vrijeme da prežive u slatkoj vodi. Vraćamo se domaćim temama. Predsjednik opštine Budva Marko Carević podnio je ostavku na funkciju predsjednika opštine. Ostavku je adresirao odboru povjerenika, predsjedavajućem Nebojši Juškoviću. Odbor je minulog ponedjeljka imenovao Mila Božovića za potpredsjednika opštine Budva, koji će nakon odlaska Carevića preuzeti rukovođenje metropolom turizma. Carević je ranije najavio da će napustiti fotelju prvog čovjeka grada nakon što bude potpisan temeljni ugovor sa Srpskom pravoslavnom crkvom. Vojsci Crne Gore, države članice NATO-a koja treba da doprinosi kolektivnoj bezbjednosti, neophodna je vježbovno-strelišna prostorija, kazali su iz Ministarstva odbrane, navodeći da potrebe vojske nisu u suprotnosti sa ekološkim standardima. Iz Ministarstva odbrane agenciji Mina su rekli da odluka da se ona formira na području Sinjajevine nije donijeta ni provizorno, ni proizvoljno, niti preko noći. Kažu da je to tema kojom se Ministarstvo odbrane i vojska bave već skoro 10 godina i da je sve temeljno iskomunicirano sa svim relevantnim državnim institucijama. Iz građanske inicijative Sačuvajmo Sinjajevinu Mini su kazali da nakon prijedloga Ministarstva ekologije očekuju da Sinjajevina bude zaštićeno područje i da odluka o vojnom poligonu bude ukinuta. Iz ministarstva su dodali i da ispituju i analiziraju sve mogućnosti, te da su prvi koji ne žele neprijatna iznenađenja, ali da nedostatak poligona stvara višestruke probleme. O sportu će Uroš Radulović. Uroše, turbulentno je u crnogorskom klubskom fudbalu. I tekako, Jelena, i to u našim najvećim klubovima. Burno je u našem klubskom fudbalu Sutjeska i Milija Savović sporazumno raskinuli saradnju. Nije samo kriza u Nikšiću. Prema informacijama Nove M, Aleksandar Nedović neće ostati trener budućnosti nakon poraza od Dečića.
Najavljeno od danas je zvanično. Milija Savović više nije trener Sutjeske, potvrdio je to saopštenjem klub iz Nikšića. Nakon slabih izdanja na evropskoj sceni i nešto sporijeg starta u prvenstvu, 3 utakmice, 4 boda, Savović je poslije poraza u Baru od Mornara izgubio podršku uprave. 43-godišnji stručnjak je nakon odličnih rezultata u Jezeru prošle sezone preuzeo Sutjesku i ubjedljivo pobjedio u šampionskoj trci. Uslijedile su brojne promjene u igračkom rosteru, angažovani su stranci Bugarin Nenovi, Holanđanin Konrad, koji su po dosadašnjim izdanjima pokazali da su daleko od pravih pojačanja. Pa je crnogorski prvak na evrosceni izgledao daleko od ozbiljne ekipe. Eliminacija u kvalifikacijama za Ligu šampiona od Ludogoreca bila je donekle očekivana, uslijedio je dvomeč sa Klaksvikom u Ligi konferencija. Za 180 minuta tim sa Farskih ostrva bio je daleko bolji. Eliminacija od Farana je uzburkala atmosferu Nikšiću, pa su i najvatrenije pristalice kluba Vojvode tražile smjenu Savovića. Čekao se kiks, stigao je brzo, prije 2 dana u Baru. Iz kluba su saopštili da je ugovor sporazumno prekinut, a već se licitira imenima. Ko će pokušati da vrati Sutjesku na pravi kurs? To bi mogao da bude Boris Miličković, član stručnog štaba i koordinator mlađih selekcija Sutjeske, a kako saznajemo, želja uprave je i nekadašnji reprezentativac Crne Gore Milorad Peković, pomoćnik je Saši Iliću u ekipi CSKA iz Sofije. Drma krize najveće crnogorske klubove, alarmi panike upalili su se i kod plavih nakon što su fudbaleri budućnosti u posljednjem meču 3. kola Meridian Bet lige poraženi od Dečića. Tuzani su golovima Denkovića i Vucaja slavili 2-0 pod Goricom. Prema informacijama Nove M, trener budućnosti Aleksandar Nedović također je pred smjenom, ali iz plavog tabora i dalje nema zvanične reakcije. Danas bi trebao da se održi sastanak na relaciji uprava Nedović. Ali ima reakcije navijača, i to Varvara, koji su tokom sinoćnjeg duela pozivali upravu da podnese ostavku na čelu sa Veselinom Mijačem. Prvi čovjek kluba je prije posljednjeg sudijskog zvižduka napustio ložu stadiona pod Goricom. Budućnost je nakon 2 kola posljednja na tabeli, ima doduše meč manje, ali nema bodova, na nuli je, ranije je izgubilo od Petrovca. Podsjetimo, Podgoričani su u kvalifikacijama za Ligu konferencija savladali Ljapi sa Kosova, zatim pretrpjeli eliminaciju od islandskog Breidablika. Odlični su crnogorski odbojkaši. Nakon Luksemburga u 2. kolu kvalifikacijnog turnira u Kolašinu savladali su favorizovani Portugal 3-2. Sada 3. uzastopni nastup na šampionatu Europe nije daleko, u srijedu je rival Island. Najmlađi crnogorski ABA ligaš upalio je motore i krenuo sa pripremama pred svoj 2. nastup u najjačem regionalnom košarkaškom takmičenju. Na prvom treningu SC Derbija 7 košarkaša. Podsjetimo da su ugovore nedavno produžili Pavličević i Megi. Prošlosezonski član idealne petorke Kenan Kamenjaš prešao je u budućnost. Pa da čujemo kakve su prve impresije trenera studenata Andreja Žakelja, koji je prošle sezone sa SC Derbijem osvojio istorijsku 7. poziciju. Bitno je to da su momci zdravi, željni rada. Uvjeti su nam kao prošle sezone na visokom nivoju. Na nama je da to iskoristimo. Ja sam siguran da će ove pripreme, ako sve bude kako treba, biti uspješno. Selimo se na međunarodnu scenu. Preporođeni Nik Kyrgios poslije finala Wimbledona osvojio turnir u Washingtonu. Tragedija u Brazilu, ubijen je 8-struki prvak svijeta u jiu-jitsu Leandro Lo. Fudbaler Newcastle Alan Saint-Maximin poklonio navijaču skupocjen poklon. Transformisani Nik Kyrgios osvojio je titulu u Washingtonu, 2. u karijeri na ovom turniru, nakon što je u finalu bio bolji od Yoshihita Nishioke u 2 seta, 6-4, 6-3. Za Kyrgiosa 7. titula, prva poslije 3 godine posta. Osvajao je turnire u Acapulcu, Brisbaneu, Tokiju, Atlanti i Marseju. 27-godišnji Australijanac igra vjerovatno najbolju sezonu u karijeri. Znate da je poražen u finalu Wimbledona od Novaka Djokovića, a da taj plasman nije slučajnost, potvrdio je ovaj turnir, gdje je osim Nishioke pobjedio 4 domaća takmičara, Girona, Pola, Opelku, Tiafoe, a u polufinalu Imera.
Višestruki svjetski šampion u brazilskom jiu-jitsu Leandro Lo ubijen je nakon svađe u noćnom klubu u Sao Paulu. Njega je hicem u glavu usmrtio vojni policajac koji je bio van dužnosti. Počinjelac Enrique Veloso je uhapšen, a tragedija se dogodila kada je osumnjičeni prišao Lowe i počeo da ga provocira neprimjerenim gestovima. Napao ga je staklenom bocom, pa je Lowe bio primoran da upotrijebi borilačke vještine i brzo je savladao Veloza, koji se kasnije vratio, izvadio pištolj i usmrtio Loa. Leandro Lo je imao 33 godine, čak je 8 puta osvojio šampionski tron jiu-jitsu u 5 različitih kategorija. Zbog tih rezultata smatran je apsolutnim rekorderom u ovoj disciplini. Od njega se na društvenim mrežama opraštaju mnoge UFC i MMA zvijezde. Fudbaler Newcastle Alan Saint-Maximin bio je raspoložen nakon trijumfa njegovog Newcastle nad Nottingham Forestom na otvaranju nove sezone Premier lige. Francuz je poslije utakmice odlučio da pokloni sat navijaču, i to ne bilo kakav sat, već marke Rolex. Nije mu ovo prvi put, u novembru prošle godine također jednom od navijača Newcastle poklonio je sat Tag Heuer. Peh za pehom za Anastasiju Babović. Golmanka naše rukometne reprezentacije pokidala je prednje ukrštene ligamente koljena. Istu povredu doživjela je u oktobru prošle godine. Anastasija Babović branila je za budućnost, od februara je u rumunjskoj Craiovi. Nažalost, 21-godišnja golmanka propustit će evropsko prvenstvo. Jelena, toliko o sportu. Hvala Uroše. Da se još jednom podsjetimo najvažnijih vijesti. Iako je vlada zabranila eksploataciju šljunka iz rijeka, naša ekipa na terenu zatekla one koji i dalje nelegalno rade. Dok oni prijete i vrijeđaju, NVO aktivista Vuk Vujisić upozorava. Oni uvijek prvo počnu sa prijetnjom, prvo tvrde da je imovina njihova, u suštini nije. Znači, kratkim uvidom u geoportal, to jest u državni portal nepokretnosti, možete vidjeti šta je državna, a šta privatna imovina. Dok lider SNP-a Vladimir Joković poručuje da su se DPS i Demokrate dogovorile da obore 43. vladu 19. augusta, iz partije Alekse Bečića to demantuju, ali i dodaju da ne bi bila ni prva ni posljednja vlada koja pada. Budvanski prosvjetari i dalje protestuju ispred opštine. Premijer Dritan Abazović najavljuje skoro rješavanje njihove situacije. Iza njih će biti rješenje, ali rješenje mora da im bude prihvatljivo. Miodrag Davidović razgovarao sa predstavnicima Toščelika o sudbini Nikšićke željezare. Radnici tokom dana očekuju ishod, pa odlučuju o daljim potezima. Poručio bi gospodinu Davidoviću da ako uđe u željezaru, nećemo propasti ni on, ni radnici, ni željezara. Radnici urgentnog centra uz narednu platu dobit će povećanje 15%, poručio ministar zdravlja Dragoslav Šćekić nakon obilaska te zdravstvene ustanove. Da pokažemo jednu malu pažnju i jedan motiv da nastave sa takvim radom, kako bi pokazali svima ostalima u zdravstvenom sistemu da treba da slijede takvo ponašanje. Oblačno sa sunčanim intervalima, moguće kiše i pljuskovi. Bilo je to sve u centralnom dnevniku. Ostanite uz Novu M, prijatno večer.